Idemo na našu temu. Dakle, ovo je post koji mi je po volji. Mi ove radionice radimo, uvijek nekako trudimo se, barem nastojimo raditi po poticaju Duha Svetoga i vrlo nam je jasno iskočilo ovo poglavlje iz Izaije. I ako se sjećate, mi smo negdje početkom prosinca imali adventsko razmatranje, isto tako u prostoru Kamina, i bili smo oduševljeni, ali nije toliko važno što smo mi bili oduševljeni, već smo bili blagoslovljeni, ljudi. Dakle, radilo se o tome da smo na malo drugačiji način čitali Božju riječ, na malo sporiji način, i budući da smo usporili i da smo se utišali, Bog je imao priliku govoriti nam. Dakle, stvarno nam je bilo lijepo i htjeli smo s vama podijeliti to isto iskustvo. Dakle, ono što moram reći, malo ćemo se, kako sam već rekla, malo je drugačije nego inače. Znači, kao prvo, radi se o zaista sporom, polaganom čitanju pisma, gdje vi možete zaista sjesti, zatvoriti oči i uživati. Dakle, imamo tekst koji ćemo vam dati kasnije nakon što pročitamo, ali ono što želimo je da sada zaista, budući da imate mene koja ću voditi, koja ću govoriti riječ, možete se opustiti, možete zatvoriti oči i možete uživati. I ono još jedna stvar koja je vrlo karakteristična za ovakvo čitanje, koje mi inače možda i zanemarujemo, je vizualizacija. Znači, ono što čitamo, osim što ima jedan tekst koji se prenosi, isto tako nosi i sliku. Biblija u sebi sadrži vrlo, vrlo žive slike. Dakle, kada budete zatvorili oči, uronili u riječ, slobodni ste vizualizirati, tražiti viziju. Da vam pred očima bude vidljivo, znači u vašem umu ili u srcu, ono o čemu riječ govori. Tako da je to jedno zaista posebno iskustvo. I onda se stignemo i usredotočiti na značenje samih riječi. Nešto što možda ponekad preletimo, sada nam iskoči. Što to znači ispruženi prst? Što znači da će me Bog provesti po visovima? Kako to izgleda? Što je to? Dakle, možemo zaista pustiti da nas Duh Sveti vodi, da vizualiziramo, da zamišljamo, da uronimo u riječ. Dakle, prvo ćemo čitati, poslije ćete dobiti taj tekst u ruke. Imat ćete 20 minuta na raspolaganju da dublje uronite u onaj odlomak koji vas je negdje dodirnuo, dotaknuo, gdje vam je odzvonio u duhu ili u srcu. Mi smo također, kada smo imali to razmatranje, možemo i sada tako napraviti, bili slobodni koristiti mobitel, ali samo u svrhu da na internetu potražimo možda neki komentar. Ljudi koji se služe engleskim jezikom možda imaju malo više toga na raspolaganju, ima Bible Hub, Bible Gateway, na kojima ćete naći konkordance, riječnike i tako dalje, ali isto tako ima i nekih sadržaja na hrvatskom jeziku. Dakle, ako želite nešto potražiti preko mobitela u tu svrhu, možete se u tih 20 minuta poslužiti time. Kad završi tih 20 minuta, prijeći ćemo na dijeljenje u grupama, to je ono što je Nena prije rekla. Svako će podijeliti ukratko nešto što ga je posebno dotaklo u tom odlomku i na kraju ćemo završiti sa molitvom na osnovu onoga što nam je otkriveno. Dakle, molit ćemo kratko, svako će dobiti vrijeme da u nekoliko rečenica izrazi Bogu zahvalnost što mu je nešto pokazao ili da mu kaže što god već mu u duhu stoji, što osjeća na srcu da treba. I na kraju ćemo uzeti gospodnju večeru i dobrovoljni prilog ćemo prikupiti. Evo, dakle, to je to što se tiče, ovako jedna osnovna informacija o razmatranju, kako izgleda. I možemo preći na Izaiju. Izaija 58, post koji mi je po volji. I ja ću dati vrlo kratak uvod, jer nije cilj da ja govorim, nego je cilj da Bog govori, ali nekoliko stvari ipak treba reći. Dakle, čitamo cijeli odlomak, jer želimo tekst i kontekst. Znači, čitamo riječi koje su nama namijenjene u onom okviru kako su napisane. E sad, ovaj prvi stih treba reći da
danas se ne odnosi na nas. Dakle, u ovom odlomku imamo tri protagonista. Imamo Boga koji govori, imamo Izaiju koji prenosi ono što govori, imamo narod koji sluša ono što Izaija prenosi da Bog kaže. Mi nismo Bog, naravno nismo Izaija, nego smo narod koji sluša Izaijinu poruku. Dakle, ovaj prvi stih ćemo pročitati u cijelosti, ali on nije za nas, nije vič, ide su spreži se, objavi grijehe. Nećemo ljudi objavljivati grijehe, nego ćemo slušati što Bog kaže o tome. I odlomak je vrlo, vrlo moćan, jako je jaka ova riječ, zbog toga smo je izabrali, tako nas je Duh Sveti vodio, da pogledamo što je to, kakav je to post koji je Bogu po volji, što to Bog od nas želi, što je to svetost, da li je svetost nešto što nas ograničava ili je to nešto što nas otvara. Često imamo te neke naopake predodžbe. Svetost nije nešto gdje ti se kaže ne smiješ, nikako nemoj ovo. To nam svijet tu poruku daje, da smo ograničeni svetošću. A svetost je u biti stvar koja u nama proizvodi revoluciju. Mi se okrećemo Bogu i dajemo Bogu više prostora da u nama djeluje. Bog se neće uklapati u onaj mali prostor što mi njemu odijelimo u našem životu, nego ćemo se mi prilagođavati Bogu, valjda ćemo mi pitati Boga što je to što ti želiš od nas. Ali ono što je još super u ovom poglavlju je što ne govori on samo kakav mu je post po volji, nego i daje obećanje. Cijeli drugi dio ovog poglavlja donosi jedno obećanje, a mi volimo obećanja, jel da mi volimo ono kao blagoslovit ću te, zvaćemo te popravljačem pukotina, zvaćete ovime, zvaćete onime, to volimo, ali što dovodi do tog obećanja? Što Bog traži od nas da bi se to obećanje moglo očitovati? Traži svetost. Ja sam svet i vi budite sveti. Ali nije svetost riječ iz nekih prošlih vremena, kao kad dođete negdje u neki onako stari građanski stan sa malo starijim stanovnicima, jeli unutra neka bakica, da ne kažem, pa onda nađete goblene na zidu, znači ono svetost, Jahve je svet, kuharice manje zbori, takve stvari. To nije to svetost. Nije svetost riječ i pojam za prošla vremena. Svetost je itekako aktualna riječ za danas. Jer je svetost, rekao je jedan pisac, zastava revolucije. Ali ne revolucija gdje mi tražimo od drugih da naprave revoluciju, nego mi radimo revoluciju u sebi, mijenjamo sebe i na taj način, kad smo mi revolucija u sebi, ta revolucija može preći na svijet oko nas. I ovo poglavlje nam upravo o tome govori. Dopustimo Bogu da procijeni naše živote. Dopustimo mu da izvaže. Na jednom mjestu u pismu kaže izvagao sam te. Da nas izvaže. Ne zato da bismo mi sad tu nešto bili okrivljeni i osjetili se nešto pod grijehom, nego zato da bismo doživjeli obraćenje srca. Jer gledajte, sve je stvar srca. Kakvo nam je srce? Jer ono što nam je u srcu će se kao požar proširiti na sve što nas okruže, na cijeli naš život. Ono na što možemo utjecati je domena našeg utjecaja, našeg autoriteta, dakle, gdje živimo i okolinu koju možemo dohvatiti. A ja vjerujem i Bog kaže, ne prezirite dane skromnih početaka, jer onaj koji je vjeran u malome, da vam kažem, dobit će više. Dobit će više. Dakle, kad napravimo taj zaokret u sebi, vidjet ćemo ga, ja vjerujem, zaista i izvana. Evo, tako da ne živimo u nekim iluzijama, fantazijama o Bogu i o sebi, o nekoj velikoj veličini, da pokazujemo prstom na grijehe tuđe, jeli, nego se okrenimo mi sebi i vidimo što će nam Bog reći. Evo, zaista jedan kratak uvod, ja neću dalje jer nije poanta u tome da ja govorim. Zaista dopustit ćemo Bogu da nam govori. Evo, sad se možete opustiti, nasloniti, zatvoriti oči. Ja ću polako čitati ovaj odlomak, a vi uronite u tu riječ. Viči iz sveg grla, ne suspreži se. Glas svoj poput roga podigni. Objavi mom narodu njegove zločine, domu Jakovljevu grijehe njegove.
Dan za danom oni mene traže. I žele znati moje putove. Kao narod koji vrši pravdu. I ne zaboravlja pravo Boga svoga. Od mene traže pravedne sudove. I žude da im se Bog približi. Zašto postimo ako ti ne vidiš? Zašto se trapimo ako ti ne znaš? Gle, u dan kad postite, poslove nalazite. I na posao gonite radnike svoje. Gle, vi postite da se prepirete i svađate. I da pesnicom bijete siromahe. Ne postite više kao danas. I čut će vam se glas u visini.
Zar je meni takav post po volji? U dan kad se čovjek trapi. Spuštati kao rogos glavu k zemlji. Prostirati pod sobom kostrijeti pepeo. Hoćeš li to zvati postom? I danom ugodnim Jahvi. Ovo je post koji mi je po volji, riječ je Jahve Gospoda. Kidati okove nepravedne. Razvezivati spone jarmene. Puštati na slobodu potlačene. Slomiti sve jarmove. Podijeliti kruh svoj s gladnima. Uvesti pod krov svoje beskućnike.
odjenuti onog koga vidiš gola. I ne kriti se od onog tko je tvoje krvi. Tad će sinuti poput zore tvoja svjetlost. I zdravlje će tvoje brzo procvasti. Pred tobom će ići tvoja pravda. A slava Jahvina bit će ti zalaznicom. Vikneš li, Jahve će ti odgovoriti. Kad zavapiš, reći će, evo me. Ukloniš li iz svoje sredine jaram? Ispružen prst. I riječ bezbožnu. Dadeš li kruha gladnome? Nasitiš li potlačenog? Tvoja će svjetlost zasjati u tmini.
i tama će tvoja kao podne postati. Jahve će te voditi bez prestanka. Sitit će te u sušnim krajevima. On će krijepiti kosti tvoje. I bit ćeš kao vrt zaljeven. Kao studenac kojem voda nikad ne presuši. I ti ćeš graditi na starim razvalinama. Dići ćeš temelje budućih koljena. Zvat će te popravljačem pukotina. I obnoviteljem cesta do naselja. Zadržiš li nogu da ne pogaziš subotu? I u sveti dan ne obavljaš poslove. Nazoveš li subotu milinom? A časnim dan Jahvi posvećen. Častiš li ga odustajući od puta?
bavljanja poslom i pregovaranja. Tad ćeš u Jahvi svoju milinu naći. I ja ću te provesti po zemaljskim visovima. Dat ću ti da uživaš u baštini oca tvog, Jakova. Jer Jahvina su usta govorila. Bože, molimo te za duha otkrivenja, molimo te za duha mudrosti, molimo te da nam govoriš u ovaj čas. Gospode, progovori srcima ljudi tvojih i neka se melem tvoje prisutnosti spusti na svakoga od nas. Hvala ti što koriš kad je to potrebno, hvala ti što tješiš one koji su utučeni, hvala ti što podižeš one koji su klonuli, Gospodine. Ti poznaješ potrebe naših srca, Gospode. Hvalimo te i slavimo, Gospodine. Hvalimo te i slavimo. Dođi, dođi i govori. Evo, možemo podijeliti tekst. Možete krenuti sa proučavanjem po onome što vam je Duh Sveti progovorio, gdje vam je nešto rekao. Sljedećih 20 minuta imate na raspolaganju. Evo, završili smo s ovih 20 minuta osobnog proučavanja. Fali ponekad, jel da ovako naći jednu oazu mira, tišine. Često znamo biti onako, svi našpanani, užurbani, obaveze nas čekaju. Mislim da je ovo jedan odmor za duh i dušu. Se slažete? Vam je bilo ovo nekako na okrijepu? Da. Evo sad sljedećih 20 minuta imate na raspolaganju da po grupama podijeli svako što je dobio, kakav utisak je primio i možemo krenuti sa time. Vi koji nas pratite preko prijenosa, ostat ćemo još malo sa vama. Još uvijek možete komentirati na Facebooku ako imate nešto što vam je upečatljivo odzvonilo u duhu. Tu smo i evo, 20 minuta. Evo, možemo polako privesti kraju naše dijeljenje, razgovaranje i pripremit ćemo se za molitvu. Učit ćemo u molitvu, neka svako kratko zahvali za ono što je primio ili moli već po poticaju Duha Svetoga, da svako podijeli ono što mu je na srcu, ostajemo sažeti, kratki. I nakon toga ćemo ići dalje. Mi ćemo sada pozdraviti one što nas prate putem interneta. Hvala što ste bili s nama. Zaista mnogo njih je i ostalo, da vam kažem. Ugodno iznenađenje. Dosta ljudi nas je pratilo do kraja, iako se radilo o vrlo meditativnom vremenu. Hvala svima i doviđenja.